Uprava za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede objavit će za nekoliko dana IPARD javni poziv namenjen firmama koje se bave preradom voća, povrća, mesa, mleka, jaja i grožđa. Reč je o meri 3 IPARD 2 programa pod nazivom Investicije u fizičku imovinu u vezi sa preradom i marketingom poljoprivrednih proizvoda, koja obuhvata izgradnju i opremanje mlekara, klanica, vinarija, objekata za preradu voća, povrća i jaja. Sektor prerade veoma je bitan jer se direktno naslanja na primarnu proizvodnju i donosi dodatnu vrednost koja utiče na povećanje konkurentnosti poljoprivrede i prehrambene industrije Srbije. Pojedinačni podsticaji za investicije u sektoru prerade mleka kreću se u rasponu od 10.000 do 2 miliona, a u ostalim sektorima od 10.000 do milion evra. Neki od posebnih uslova za odobravanje projekata u sektoru mleka su da dnevni kapacitet prerade u mlekarama iznosi od 3.000 do 100.000 litara, u sektoru mesa da minimalni kapacitet klanja bude 10 goveda, odnosno 50 svinja, ovaca ili koza ili 5.000 grla živine na dan. Kada firme koje prođu na javnom pozivu završe svoje investicije, mogu da očekuju 50% povraćaja na ukupne prihvatljive troškove. Ovaj poziv trajeće 3 meseca. U toku je javni poziv za IPARD podsticaje iz mere 1 koja se odnosi na nabavku fizičke imovine poljoprivrednih gazdinstava. To je najveći poziv do sada, vredan 6,5 milijardi dinara. Poljoprivrednici, firme i zadruga podnose zahteve za sve što povećava vrednost njihovog gazdinstva. Objekte, protivgradne mreže, hladnjače, mehanizaciju, priključne mašine, skladišta za žitarice, plastenike, farme. Nakon raspisivanja poziva za preradu poljoprivrednih proizvoda iz mere 3, sledi otvaranje IPARD javnog poziva za investicije u seoski turizam, kroz koji će, ako ne bude izmena u prvobitnom planu, biti podeljeno 1,7 milijardi dinara.